Nadam se da će čitatelji saznati nešto više o tome što se krije iza stihova pjesama Marka Perkovića Thompsona, odnosno su li oni zaista bezazleni ili ih treba promatrati, kao što ja pokazujem u svom radu, u svjetlu konstrukcije često isključujućeg hrvatskog nacionalnog identiteta. Na primjeru Thompsonovog djelovanja nastojim ukazati na postojanje dominantnog narativa u hrvatskoj povijesti, posebice o ratovima u 90-ima i njihovim posljedicama, koji ne dopušta kritički pristup te nastoji povijest jednostrano prikazati na razini mita. Oduvijek me fascinirala Thompsonova gotovo konstantna popularnost ili barem sve prisutnost u javnom prostoru, a istovremena kontroverznost. Stoga se nadam da će ovaj rad biti koristan onima koji se nikad nisu zapitali o potencijalno štetnim posljedicama koje Thompsonove pjesme imaju, ističući i potvrđujući nacionalističke tendencije.